Nikšićka željezara već godinu i po ima istoimenu kćerku kompaniju u Amsterdamu, tvrdi mreža za afirmaciju nevladinog sektora i sumnja da se ona koristi za pranje ili izvlačenje novca iz crnogorskog preduzeća. Iz Mansa traže od ministra ekonomije Branka Vujovića da objasni koja je svrha otvaranja kompanije u Holandiji. Najavili su da će o tom pitanju pokrenuti inicijative prema policiji, tužilaštvu, vladi i parlamentu. Prema saznanjima mreže za afirmaciju nevladinog sektora, Nikšićka željezara već godinu i po ima istoimenu kćerku kompaniju u Amsterdamu, za koju sumnjaju da se koristi za pranje ili izvlačenje novca iz crnogorskog preduzeća. Kažu da se firma Željezara Nikšić Nederlands nalazi na istoj lokaciji kao još 154 mahom offshore kompanije. Sa najmanje pola njih dijeli isti broj telefona, a sa još 9 firmi ima istog direktora. Postoje dvije moguća i negdje očigledna razloga kada je u pitanju formiranje ćerke kompanije koja se nalazi na jednoj destinaciji na kojoj se nalazi ovoliko veliki broj offshore kompanija. To je ili izvlačenje novca iz Željezare Nikšić, tako što bi se poslovalo preko te ćerke kompanije i na taj način bi se kupovalo po cijeni ispod tržišne cijene u Željezare Nikšić i prodavalo preko ćerke kompanije onda po tržišnoj cijeni i na taj način ostvarivao ekstra profit, ili za pranje novca. Mans traži od ministra ekonomije da objasni kako posluje ćerka kompanija i koja je njena svrha i da kaže da li zna ko je pravi vlasnik Željezare. Da li gospodin Branko Vujović može da objasni javnosti i radnicima iste te Željezare zbog čega je dozvolio da jedna kompanija sa ovako sumnjivom prošlošću, sa ovakvom ekipom koja se nalazi na jednoj istoj lokaciji, predstavljana od strane ovakvoga čovjeka koji ima niz offshore-ova koje je registrovao ne samo u Holandiji nego i u drugim zemljama, dobija u kontinuitetu povlastica od države Crne Gore. Traži da policija sprovede finansijsku istragu i provjeri kako je kćerka kompanija poslovala sa Željezarom i da li je izvlačila profit iz Crne Gore. Da li će naša policija nešto da uradi, mehanizme ima, međunarodnu saradnju ima, ako hoće nešto da uradi, uradit će, prvenstveno iz razloga da vidi dakle, da li ima pranje novce i da vidi da li je to bio način da se izbjegne plaćanje poreza ovoj državi. Mans će, kako je Ćalović najavila, ovom pitanju pokrenuti inicijative prema policiji, tužilaštvu, vladi i parlamentu. Ministarstvo ekonomije nije poznato da kompanija Montenegro Specialty Steels ima sumnjivu prošlost, ali svi koji imaju takva saznanja mogu da se obrate nadležnim službama da ih ispitaju, poručili su iz tog vladinog resora. Iz ministarstva su kazali da će oni postupiti u skladu sa nalazima nadležnih službi. Podsjećaju da je vlada učinila sve što je u njenoj nadležnosti da očuva najveće privredne sisteme. Vlada je ispunila i sve obaveze iz programa restrukturiranja Nikšićke željezare, prije svega preko državnih garancija za dobijanje kredita, naveli su iz ministarstva. Dodaju da će za te garancije vlasnik morati da založi sve akcije koje ima u željezari, kao i da uloži 8,5 miliona eura za stabilno poslovanje uz modernizaciju proizvodnje.